Kulturni program za april počinje već u subotu 6. aprila u Novoj Pazovi koncertom dečijeg izvođačkog ansambla Okuda Sveti Sava, a zatim se nastavlja u ponedjeljak u Staroj Pazovi izložbom slika Milice Nikolčić. Veliko interesovanje izazvala je predstava Idealna polovina 11. aprila, za koju su karte već u prodaji, a 24. u mjesecu rezervisan je za jednu od najboljih predstava u Srbiji u posljednje vrijeme, gospođu ministarku Beogradskog pozorišta Boško Buha. Ima više od 30 glumaca, predstava koja već nekoliko godina je na repertuaru pozorišta Boško Buha, odnela i mnoge nagrade i ja, da kažem, ne svakidašnje, pošto svi muški likovi igraju ženske uloge, a jedini ženski lik igra mušku ulogu. Također premijera predstave domaćeg pozorišta Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove, Sve o ženama, održat će se 14. aprila, 4 dana kasnije i u Staroj Pazovi, nakon izložbe skulptura vajara Uluspa koja počinje u 19 časova. Nesvakidašnji događaj, Međunarodna konferencija Uskršnje tradicije staropazovačkih Slovaka, zakazana je za 13. april. Sa te konferencije će ići predlog za svjetsku kulturnu baštinu da Panjičke uđu u tu svjetsku kulturnu baštinu. Kulturno-umetnička udruženja spremila su bogat program za kraj mjeseca kako bi obeležili hrišćanski praznik Vaskrsnuća Isusa Hrista. Uskršnji koncert Kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove 21. aprila, upravo na dan Uskrsa, Vaskršnji koncert Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove 29. aprila u 19 časova i 30 minuta. 11. aprila u 19 časova Vaskršnja izložba članova Novopazovačkog udruženja likovnih umetnika. Na aprilskom repertuaru u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi nalazi se i koncert gradskog hora koji ove godine puni 18 godina, kao i opštinska smotra dečijih folklornih ansambala.